Prvi projekat koji će biti realizovan u okviru aktuelne platforme Nikšićko Green je kampanja Amo da čistimo, koja će obuhvatiti fazu podizanja svijesti ljudi o zaštiti životne sredine, a bit će realizovane i akcije sanacije određenih lokaliteta širom Crne Gore, kazao je Nemanja Pejović, brand menadžer u pivari Trebjesa. Ovaj projekat pokrenuli sa dva cilja. Znači, prvi cilj je da ćemo edukovati, da ćemo raditi na povećanju svijesti i savjesti kako mladih ljudi, tako i svih građana Crne Gore, da liječimo uzroke, a ne posljedice. Znači, da čisto shvatimo da je taj jedan trenutak vrlo bitan prilikom odlaganja otpada kako bismo izbjegli dugoročne posljedice za nas. Kao još jedan bitan cilj za nas jeste dugoročnost same kampanje i dugoročnog samog projekta, to jest u smislu sanacija svih kritičnih ekotačaka u Crnoj Gori, gdje smo mi naravno predložili modele da se ne radi samo o pukom čišćenju nekih lokacija, već i o njihovom trajnom rešavanju. Akcija će biti realizovana u 12 opština. U saradnji sa lokalnim službama zajedno će odrediti prioritetne lokacije, dodaje Pejović. Lokacije smo izabrali tako što smo u partnerstvu sa ekološkim pokretom Ozon došli do 20 kritičnih tačaka u Crnoj Gori, odabrali smo ih vrlo pažljivo i samim sanacijama ćemo pristupiti u ovom, kažem, drugom dijelu same kampanje, kada ćemo pozvati mlade ljude i ljude koji su željni i voljni da sa nama izađu na teren i da saniramo isto. Kako kažu, iz ove kompanije bit će ostvarena saradnja sa poznatim bendom Husi, a kroz 5 spotova poslaće važne poruke koje će se naći na posebnoj seriji limenki Nikšićkog piva. Kampanja nastavlja saradnju sa bendom Husi, čije animacije, čiji umjetnički dojem možete pogledati na našem YouTube kanalu. Sam koncept i mehanizam se sastoji u tome da kupovinom limenke Nikšićkog piva iz ove Dynamark serije doniramo po jedan cent u jedan fond koji mi kasnije iskorišćavamo za sanaciju 20 kritičnih ekotačaka širom Crne Gore. Pivara Trebjesa poznata je po svom djelovanju u oblasti zaštite životne sredine, a radi podsjećanja ovo nije prvi projekat koji se realizuje u okviru ekoloških akcija.